Dan i slava opštine Istočna Liđa prilika je da se sumiraju rezultati rada u proteklih godinu dana, ali i razgovara o budućim planovima. Razvoj infrastrukture i brojni projekti u opštini govore dovoljno o radu opštinske uprave. Ova opština na istoku Srpske, koja pripada Sarajevsko-Romanijskoj regiji, ove godine obilježava i svojih 30 godina postojanja. O svemu ovome, ali i više, u današnjem specijalu razgovaramo sa prvim čovjekom opštine Istočna Liđa, Marinkom Božovićem. Evo, Republika Srpska je nekako u znaku broja 30 ove godine, pa i opština Istočna Liđa 30 godina postojanja. Kažu, istok Republike Srpske je nekako najznačajniji kada je stvaranje Republike Srpske u pitanju, pa time i Istočna Liđa. Prije svega želim vam dobar dan. Dobar dan i vama. I dobrodošlicu u emisiju Specijal. I evo, kada pogledamo 30 godina unazad, urađeno je dosta, dosta je još toga u planu, pa recite nam, malo nam sumirajte ovu godinu unazad i ovih 30 godina Istočne Liđe. Pa evo, kao što ste to rekli, na početku Republika Srpska u ovoj godini proslavlja svoj 30. rođendan, odnosno 30. jubilej, tako i opština Istočna Liđa. U ovoj godini 2022. mi kao predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti u opštini Istočna Liđa prije svega smo odlučili da onim ljudima koji su najviše zaslužni za stvaranje srpske opštine i Liđa tadašnje 1992. godine, koji su imali hrabrosti, mudrosti, znanja, prije svega odvažnosti da se usude za jedan takav korak, da u državi u kojoj smo svi zajedno živjeli zaštite prije svega interese srpskog naroda i formiraju Republiku Srpsku, a samim tim i opštinu Srpska Liđa. Opština Srpska Liđa proslavlja svoj 30. rođendan i u ovoj godini, evo, odlučili smo se između ostalog i da najznačajnije dokumente koji se nalaze u arhivi Istočne Liđe objelodanimo, da kažemo ko su to ljudi i odnosno podsjetimo naše stanovnike i širu regiju Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, a zašto ne reći i regiona, kako i na koji način su se tada povlačili potezi, šta se između ostalog dešavalo i šta je to primoralo nas, odnosno tadašnje naše čelnike, da se odluče za korake koji su odlučili, da mi danas imamo opštinu Istočna Liđa. U Istočnoj Liđi dosta je postignuto proteklih 30 godina, dosta je projekata koji su započeti, koji su u planu. Čini mi se da nekako Istočna Liđa postaje taj neki, dobija taj neki oblik urbanog dijela s obzirom na to kako je nastala. Pa Istočna Liđa je u tom periodu 90. godina sigurno bila okosnica
odbrane tadašnjeg Srpskog Sarajeva zajedno sa ostalim opštinama koje su po Dejtonu ostale u Federaciji Bosne i Hercegovine, nažalost, a koje su vojnički odbranjene. Mnogo je teže bilo razvijati, odnosno graditi Istočnu Iliđu u posleratnom periodu nego bilo koju drugu opštinu u čitavoj Republici Srpskoj, tako da sve ono što danas imamo na Istočnoj Iliđi dijelom je naslijeđeno od prije rata, a najveći dio infrastrukture u najvećem broju naselja, pa i onim naseljima koja se nisu pomjerala, je građen posle 96. Građen isključivo i izgrađen sredstvima opštine Istočna Iliđa. Dakle, sve ono što su nadležnosti statutarne jedne lokalne zajednice, mi nekako imali smo tu lošu sreću da nikad nemamo neku vladu koja nam je na neki način raspoložena davati novac za projekte koji su u našoj nadležnosti. Naravno, ne mogu ja, a da ne pomenem da je na Istočnoj Iliđi izgrađeno nekoliko objekata koji su republičkog značaja i koji su, naravno, i trebali da budu izgrađeni sredstvima Republike Srpske, sredstvima Bosne i Hercegovine, ali sigurno da smo u periodu koji je iza nas imali mnogo više pomoći, da se nismo oslanjali samo na budžet opštine Istočna Iliđa, mogli smo mnogo više uraditi. Ja uvijek kažem da trebamo biti samo kritični, naravno da smo mogli uraditi i mnogo više, ali ono što su prethodni načelnici i ja radili sigurno je vidljivo svim stanovnicima opštine Istočna Iliđa, šire Republike Srpske, i sigurno nešto što evo u ovoj 2022. godini dodatno dolazi do izražaja, pa i ovo šetalište koje nosi naziv po našem doktoru, preminulom doktoru Miodragu Laziću, i drugi dijelovi Istočne Iliđe, a Istočna Iliđa put koji je izabrala je bio prije svega saradnja sa privrednim sektorom, saradnja sa privrednicima, kako domaćim, tako i inostranim, i rekao bi da smo u tom segmentu napravili sigurno najveći iskorak u ovom dijelu Republike Srpske. Kada govorimo o razvoju, tom nekom privrednom, određeni broj privrednika došao je i dolazi na područje opštine Istočna Iliđa. Koliko je to značajno, evo, prije svega u tom nekom ekonomskom razvoju, posebno kada je u pitanju zapošljavanje stanovništva? Istočna Iliđa godinama koristi svoju prednost koja se zove blizina međunarodnog aerodroma, također je prolazak magistralnog puta M18, ali u posljednjih nekoliko godina to je na jedan intenzivan način rezultiralo dolaskom određenih broja privrednih subjekata, prije svega na potez poslovne zone od mosta do mosta, kako smo je popularno nazvali, i poslovne zone Radulovac. Samo u ovoj godini očekujemo da se u poslovnoj zoni Radulovac kroz izgradnju infrastrukture, odnosno nastavak aerodromske ceste, zatim kroz završetak radova na izgradnji mosta Plavi Anđeli, stvore preduslovi za dolazak privrednih subjekata koji će već u 2022. godini napraviti svoje početne kapacitete smještajne, tako da evo, kad budemo sumirali 2022. godinu, moći ćemo da vidimo da je na ovom području već opština izdala dozvole za izgradnju određenih privrednih subjekata kompanijama poput Povera, kompaniji Mibral, također u postupku smo izdavanja građevinske dozvole za nekoliko privatnih lica koja rade na privrednim kapacitetima. Također u ovom dijelu poslovne zone od mosta do mosta očekujemo izgradnju novih objekata. Čak nam se pojavio i jedan privredni subjekt koji se bavi proizvodnjom PVC i aluminijske stolarije i svu svoju proizvodnju izvozi van Bosne i Hercegovine. Tako da svi ti privredni subjekti su zaposlili značajan broj naših stanovnika i sigurno uticali na to da imamo manji broj nezaposlenih naših stanovnika i stanovnika ostalih opština u sastavu grada Istočno Sarajevo. Tako da samim zapošljavanjem naših stanovnika činimo onaj prvi preduslov ostanka ljudi
na ovim prostorima. Kada govorimo o mostu Plavi anđeli, on osim što će povezati dvije obale, tu se radi, čini mi se, i kolektor koji će riješiti druga pitanja kada je u pitanju naselje Vojkovići. Pa evo, prije svega dugo godina stanovnici sa druge strane rijeke Željeznice nisu imali mogućnost gravitacijalno da se spoje na kanalizacionu mrežu. Mi smo izgradnjom mosta omogućili da između ostalog i gas pređe preko mosta sa druge strane, a također izgrađena je kišna kanalizacija i započeta izgradnja fekalne kanalizacije. Možemo vrlo brzo očekivati da stanovnici Radulovca vrlo brzo dobiju mogućnost priključka na kanalizaciju, također drugih dijelova ulice Ravnogorska, prije svega dio naselja Mildrazi i dalje prema bivšem kompleksu Gavrić-Komerca, tako da u tom dijelu je recimo bilo nezamislivo da se može na ovakav način riješiti kanalizacija, sada ćemo to imati. Ali evo, pored toga, opština vodi računa o razvoju svih mjesnih zajednica, između ostalog, evo ovdje na Dobrinji trenutno se izvode radovi na izgradnji parka ispred crkve Svetog Vasilija Ostroškog. Nedavno smo dokupili nekih 5300 kvadrata zemljišta u samoj neposrednoj blizini hrama Svetog Vasilija Ostroškog, a uz buduću gimnaziju, koju ne možemo da ne pomenemo, da smo u periodu prije nekih 2 ili 3 godine završili pristupne puteve do budućeg objekta gimnazije, otkupili zemljište, završili svu projektnu dokumentaciju, revidovali je i kandidovali je prema Vladi Republike Srpske i da budem iskren, očekujem da se ona i u 2022. godini nađe na listi prioritetnih projekata, a da radovi u 2023. godini na ovom objektu započnu. Može li se to očekivati? Koliko je realno s obzirom da priča o izgradnji gimnazije na području opštine Istočna Ilidža već dugo traje? Pa ona sigurno dugo traje, ali mi smo u periodu koji je iza nas povukli nekoliko konkretnih poteza, prije svega usvojili regulacioni plan, odredili lokaciju, otkupili zemljište, završili projekat, revidovali ga, uradili pristupnu infrastrukturu i kada je u pitanju jedna lokalna zajednica, to je mnogo više nego što neke druge lokalne zajednice po ovom pitanju urade. Naravno, uredno kandidovali projekat prema Vladi Republike Srpske i ukoliko pričamo zaista o prioritetima, o neophodnosti, ukoliko pričamo o istoriji, onda treba da znamo koliko godina datira Ilidžanska gimnazija, ko su sve njeni učenici, da je ona sigurno bila temelj opstanka naših stanovnika i u prijeratnom i ratnom, a i posleratnom periodu. U svakom slučaju, na tom prostoru koji je evo ovdje oko nas, sigurno će se dodatno raditi na infrastrukturi. Moram da pomenem da evo u ovoj godini smo ušli u radove povezivanja ulice Ive Andrića u nekoj dužini od oko 200 metara koja ide dalje prema saobraćajnici Vojvode Radomira Putnika i možemo sigurno očekivati do 2024. da ove dvije saobraćajnice budu povezane i da to bude još jedna od značajnih saobraćajnica u Istočnoj Ilidži koje će povezivati između ostalog i opštinu Istočna Ilidža i opštinu Istočno Novo Sarajevo, a sigurno biti dodatna kičma i komunikacije i razvoja tog dijela opštine Istočna Ilidža. Poplave koje su zadesile opštinu Istočna Ilidža napravile su određenu štetu, korito rijeke Željeznice, sredstva čini mi se koja su bila odvojena za realizaciju šetališta ovdje na trgu gdje se nalazimo, preusmjerena su za sanaciju korita. Opština je dobila kroz taj raspodjelu sredstava nekih 400.000 konvertibilnih maraka koje su između ostalog i na naš zahtjev raspoređene i 300.000 konvertibilnih maraka je preusmjereno u tom momentu na prioritetni projekat koji se zove sanacija korita rijeke Željeznice. Vlada je dodatno obezbijedila 1 000 000 konvertibilnih maraka. Radovi su u periodu koji je iza nas završeni, rađeni su pod patronatom javnog preduzeća, odnosno javne ustanove Vode Republike Srpske i mi očekujemo da će u 2022. nakon završetka projekta koji trenutno sredstvima opštine Istočna Ilidža radimo, a on se odnosi na projektnu dokumentaciju od međuentitetske linije do mosta Ratko Močević, biti rađeno u potpunom kapacitetu,
Tako da bi od međuentitetske linije do mosta Ratko Močević, a od mosta Ratko Močević jedan kilometar uzvodno moglo biti završeno ukorićavanje rijeke Željeznice, samim tim i opasnost i rizik koji naši stanovnici imaju od nekih budućih poplava bio bi sveden na minimum i naravno u ovom dijelu koji je vezan za Kasindolsku rijeku opština je već pokrenula određene aktivnosti u saradnji sa općinom Iliđa. Napravili smo jedan sporazum na osnovu kojeg već projektujemo i dio korita od međuentitetske linije do mosta u Ravnogorskoj ulici, tako da ćemo pokušati obezbijeti sredstva i za ovaj dio korita, tako da te probleme koje su nam poplave u 2021. godini prouzrokovale u nekim godinama koje su ispred nas budu svedene na minimum. Definitivno ove godine će biti završena veza između Mladičkog polja i Kule, odnosno veza ulice Meše Selmovića i akademika Vojina Komadine. U poplavama smo pretrpili štetu kad je u pitanju most, popularno nazvan Cabin most, tako da trenutno radimo i projektnu dokumentaciju i trebalo bi raditi na izgradnji još tog jednog manjeg mosta, odnosno povezati dio Makadamske ulice koja povezuje ulicu Derokova do Iliđanske. To je jedan projekat koji je jako značajan za stanovnike i Gornje Kotorca, a i ovog dijela Mladičkog polja. Također najavili smo izgradnju kolektivne javne garaže u Mladičkom polju. Trenutno radimo na projektnoj dokumentaciji, razgovorima sa stanovništvom. Pa mislim da je to pomjereno značajno u dobrom pravcu i da mi nećemo ništa apsolutno raditi što nije u interesu naših stanovnika i ukoliko se oni budu protivili, odnosno ukoliko sa najvećim brojem ljudi nađemo zajednički jezik, postupit ćemo po tom principu. U svakom slučaju, kao što ste vi to spomenuli, jedan dio Mladičkog polja će dobiti novi regulacioni plan, a odnosi se na kompleks GP puta, tako da će opština u ovom dijelu opštine Istočna Iliđa sigurno imati dodatna neporeska sredstva koja se ubiraju na osnovu rente uređenja, koja će prije svega biti uložena u razvoj dodatne infrastrukture na Mladičkom polju, odnosno u mjesnoj zajednici Kasindol. Pronatalitetna politika, da kažemo stipendiranje također učenika, ali i to da se izdvajaju određena sredstva i za specijalizante iz bolnice Srbije je također nešto što je značajno kada je u pitanju ova opština. Pa, ne bi da se hvalim, ali opština Istočna Iliđa je sigurno prva opština koja je krenula sa uvođenjem sredstava, odnosno planiranje sredstava za specijalizacije naših doktora koji između ostalog u dvije javne ustanove zdravstvenog tipa, prije svega bolnici Srbija i javno zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Istočno Sarajevo u ovom momentu nedostaju. Nakon toga su se u tu inicijativu uključile i grad Istočno Sarajevo i susjedne opštine. Pored toga, opština Istočna Iliđa izdvaja značajna financijska sredstva za nabavku knjiga za naše učenike, odnosno za porodice koje imaju troje i više djece, odnosno od ove godine i one koji su u određenog socijalnog statusa, također za novorođenu djecu. Također, opština Istočna Iliđa izdvaja sredstva i za sufinansiranje vrtića, sredstva za majke, odnosno za porodice sa četvero i više djece. Također, stipendiramo studente sa područja opštine Istočna Iliđa. Mislim da će u ovoj godini stipendije biti preko 100.000 konvertibilnih maraka. Pored toga izdvajaju se značajna financijska sredstva za odrađivanje volonterskog, odnosno pripravničkog staža i kada bi to pogledali na bazi jedne godine, možemo slobodno da kažemo da je iznos tih sredstava preko 500.000 konvertibilnih maraka koji se usmjeri na nešto što se zove pronatalitetna politika, pomoć našim studentima, srednjoškolcima, porodicama sa troje i više djece, majkama, odnosno porodicama sa četvero i više djece, novorođenoj djeci, sufinansiranje boravka u vrtićima i mislim da smo i po tome u periodu kada smo uvodili ovu mjeru bili prva opština u Republici Srpskoj.
Ono što je nekako ostavilo, čini mi se, neki utisak kada je u pitanju ova opština u protekloj godini, jeste to da ste dobili svoj centar za kulturu, da su u planu i neka druga, osnivanje nekih drugih preduzeća, što je možda i falilo kada je u pitanju ova opština, nekako je, čini mi se, sve bilo svedeno samo na opštinsku upravu. Pa između ostalog, to je posledica i Dejtonskog mirovnog sporazuma, s obzirom da se Istočna Ilidža izgrađuje od samog svog nastanka, kako mi to kažemo, praktično sa ledine, bez objekata koji su naslijeđeni, već jednostavno za sve što je neophodno da imamo na svojoj opštini, neophodno je to od početka izgraditi, vrlo često i kupiti zemljišta, napraviti projekat pa graditi. U svakom slučaju dobro ste primijetili da smo u 2021. godini formirali dvije javne ustanove, jedna je Centar za kulturu i informisanje, a druga je Sportsko-rekreativni centar. Također, u periodu koji je iza nas, formirali smo javno-komunalno preduzeće Komil, zatim formirali javno preduzeće Toplane, formirali javno preduzeće Uslužni servis, a sve u cilju pružanja što boljih usluga našim stanovnicima. Mislim da aktivnosti koje rade ova preduzeća, prije svega odvoz smeća kada je u pitanju komunalno preduzeće, javno preduzeće Komil, je mnogo bolje uređen, riješen nego što je to bilo u nekim godinama prije. Također, došli smo do zaključka da je neophodno da se formira jedno krovno preduzeće koje bi se bavilo održavanjem zajednica etažnih vlasnika, održavanjem krovova, zajedničkih prostorija, fasada, generalno bavilo se energetskom efikasnošću, održavanjem liftova, i mislim da i ovo preduzeće ima svjetlu budućnost, da će ono sve one razloge zbog kojih je osnovano opravdati, a uz sufinansiranje i naših stanovnika, sufinansiranje opštine i povlačenje sredstava iz nekih izvora koji nam stoje na raspolaganju, prije svega se odnose na energetsku efikasnost, a dolaze iz nekih međunarodnih fondova, sigurno biti povučeno, tako da možemo vrlo brzo očekivati da opština raspiše javne pozive za sufinansiranje zamjene krovova, sufinansiranje fasada, dotrajalih fasada na zgradama koje, evo, u ovom dijelu Dobrinje 1 i Dobrinje 4 potiču iz perioda olimpijade, sigurno su pretrpjele i ratna dejstva i imaju potrebu i stanovnici koji tu žive, a i opština zbog određenog vizuelnog izgleda tih dijelova naselja, da se oni dodatno urede, srede, između ostalog da se ostvari i taj efekat koji se zove energetska efikasnost, a da izgledaju mnogo ljepše, a sve na korist naših stanovnika. Jedan od velikih problema, pa pogotovo u ljetnom periodu, jeste i vodosnabdjevanje kada je u pitanju opština Istočna Ilidža, posebno tih nekih padinskih dijelova. Da li će doći do formiranja vodovoda u opštini Istočna Ilidža ili će se napraviti neki dogovor sa postojećim? Pa ja bih rekao da to što se desilo kada je u pitanju javno preduzeće Vodovod Istočno Sarajevo je neko najgore moguće rešenje koje nije koristilo nikom, a najmanje stanovnicima u Istočnom Sarajevu, prije svega ove dvije opštine, i zbog toga smo došli u situaciju da u godini prije imamo značajne redukcije i nedostatak vode. Mi smo prije svega, evo, bez obzira da li formirali svoje preduzeće ili nastavili funkcionisati u okviru postojećeg, odlučili da značajna financijska sredstva uložimo u stavljanje svih mogućih kapaciteta koji stoje na opštini Istočna Ilidža i postoje u funkciju vodosnabdjevanja naših stanovnika, tako da u ovoj godini raspisujemo javni poziv za rekonstrukciju Matića Vrela. Time ćemo dodatno omogućiti da se u sistem vodovoda Istočno Sarajevo doda nekih 8 do 10 litara vode, koji sigurno znače u ovim sušnim danima, koji će sigurno biti u 2022. godini. Također, ušli smo u pregovore sa našom susjednom opštinom i vrlo brzo očekujemo potpisivanje sporazuma kojim ćemo definisati naše odnose, koji se prije svega odnose na nešto što je neophodno raditi na Istočnoj Ilidži po pitanju razvoja kako vodovodne, tako kanalizacione
mreže. Opština je sve svoje planske dokumenta i sve svoje infrastrukturne projekte planirala tako da oni podrazumijevaju preduslovi za razvoj ne samo Istočne Ilidžije, već i naše susjedne opštine Istočno Novo Sarajevo, jer zamislite da ne postoje kapaciteti kanalizacionih kišnih kolektora na Istočnoj Ilidži, gdje bi kanalizacija i kako kišna, tako i fekalna završavala, odnosno tranzitno prolazila kroz Istočnu Ilidžu. U svakom slučaju, to ćemo raditi i dalje i ja se iskreno nadam da ćemo na korist svih naših stanovnika naći zajednički sadržilac, odnosno i potpisati taj sporazum kojim ćemo definisati svoje odnose sa našom susjednom opštinom i mislim da ne postoji ni jedan razlog ukoliko bude spremnosti sa jedne i sa druge strane, a ja mogu slobodno da kažem unaprijed da sa naše strane ona postoji, da se takve vrste dogovora naprave, da ne ulazimo u bile kakve avanture, a ukoliko budemo primorani za takvo nešto, mi ćemo morati zaštititi interese naših stanovnika, nećemo dozvoliti da naši stanovnici za nešto što je napravljeno između ostalog i našim sredstvima, za što smo uložili značajna financijska sredstva, a što nam je neopravdano i na jedan nepravedan način izuzeto određenim zakonskim rješenjima, trpe redukcije dok ostali dijelovi Istočnog Sarajeva nemaju redukcije vode. U svakom slučaju, kao što sam to rekao, zaštit ćemo interes naših stanovnika, ali da budem iskren, nadam se da će doći do potpisivanja tog nekog zajedničkog dokumenta kako i na koji način ćemo raditi po pitanju vodosnadbijevanja ove dvije, odnosno tri opštine, jer nemoguće izuzeti i Trnovo iz sistema javnog preduzeća vodovoda Istočno Sarajevo, jer je tim odlukama kada je on formiran i Trnovo ušlo u osnivački akt. Slava opštine je nešto što, čini mi se, sjetimo se nekih ljudi koji su bili tu, a koji više nisu, svečanosti su u toku. Šta je to što možete poželiti stanovnicima? Evo, ja još ovaj put koristim priliku da svim nagrađenim koji su ove godine dobitnici i povelje opštine Istočna Ilidža i plakete opštine Istočna Ilidža i zahvalnica, a radi se o prvom predsjedniku Srpske opštine Ilidža Nedjeljku Prstojeviću, zatim proti momu Vasiljeviću, zatim doktorima Žanki Jeranović i doktoru Elezu Dušku, koji su u periodu koji je iza nas zaista odradili jedan lavovski dio posla, a na predlog stanovnika opštine Istočna Ilidža i pacijenata su nagrađeni od strane komisije. Također dvije zahvalnice su otišle u ruke gospođici Tanji Tepavčević sa odjeljenja iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo, a i za humanitarni rad gospođi Slavici Govedarci. Ali nisu to sve nagrade koje ove godine dodjeljujemo. Odlučili smo se da u ovom jubileju koji proslavljamo i odbornicima prvog saziva Skupštine Srpske Ilidže dodijelimo posebne nagrade. Tako da će zaista evo ova akademija biti mjesto gdje ćemo između ostalog i prvi put pustiti dokumentarni film koji je nedavno snimljen u režiji Snježana Lalovića, a koji govori o prijeratnom, ratnom i posleratnom životu u Ilidži, Srpskoj opštini Ilidža, Srpskoj Ilidži, danas Istočnoj Ilidži, sve prepreke, izazove, sve probleme sa kojima smo se susreli, kako i na koji način smo ih rješavali, gdje smo to danas, a gdje ćemo biti sutra. Hvala vam. Hvala vama. U svakom slučaju, evo i ovo je prilika da još jednom našim stanovnicima čestitam i Vaskrs. Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse, tradicionalnim srpskim pozdravom, a i također da svima koji slave Svetog Đorđa čestitam njihovu krsnu slavu. To je i krsna slava naše opštine, naš dan opštine, da dugo godina u zdravlju i veselju, miru, bratskoj slozi, toleranciji proslavljamo ove praznike i sve buduće godine i praznike koji su pred nama.